Rukometašice Cilevelea triumfom su započele takmičenje u mini ligi za prvaka. Nikšćanke su nakon desetak minuta igre u prvom poluvremenu vodile 5-2, ali su gošće potom zaigrali agresivnu odbranu na ivici faula i smanjile na 5-4. Uslijedila međutim serija domaćih koja im je omogućila da na odmor odu sa 4 gola viška, 10-6. U nastavku, Levelea je kontrolisala meč sve do 50. minuta, kada je Rudar smanjio na 18-16. Ekipa Dragana Đurđevca je zbog brzopletih poteza propustila nekoliko prilika da ranije riješi meč. Na svu sreću, i protivnik je uzvratio istom mjerom, pa su bodovi ostali u Nikšiću, 21-19. Najbitnija su, odnosno, 3 boda. Smatram da smo morali mnogo bolje. Jovana Kadvić odlično bila na golu, ali idemo dalje, već naredna utakmica nam je u srijedu. Kako su ambicije nastavka šampionata? Pa da budemo drugi, svakako, i za budućnost 1. Levelea do pobjede je predvodila Nikolina Perović sa 6 golova. U redovima Rudara istakla se Gordana Marsenić sa 9 pogodaka.